Evo Adi, prije svega sve čestitke, odlična partija ekipe i tebe lično. Kako ste vidi utakmicu? Pa, očekivali smo realno pobjedu ovdje, možda rezultat malo laži. Igrali smo jako dobro odbranu. Da smo ističali dosta kontri, ali nismo i realizovali. Oba golmana i naš i njihov su bili odlični, imali su najmanje obojica po 20 odbrana. Te utakmica je bila, igrali smo stvarno dobro i zaslužili smo pobjedu. Kada je kritično na terenu, počeo se preuzimati ulogu to ko će postići pogodak. Da li ta uloga odgovara? Pa, odgovara. Prošle utakmice sam malo slabije odigrao i očekivano. Morao sam jednu da pročepim da odigram dobro i nisam samo ja, cijela ekipa odigrala dobro i cijela ekipa je preuzela odgovornost. Odigrali su, neki su napad preuzeli, neki su odbrani, odigrali stvarno dobro. Imali smo golmana koji je branio sve moguće i zasluženo smo pobijedili. Slijedi utakmica sa Slobodom, hoćete li pokušati iskoristiti njihov umor? Evo, večeras igraju utakmicu EHF Kupa, šta je ono što nas očekuje u sredu? Pa, trener Davor nas je raspodijelio minutažu i svi smo odigrali, svako je dobio svoje minute, te očekujemo kantonalni derbi i idemo na pobjedu. Sloboda je stvarno dobra ekipa, možda su po sastavu, po imenima najjači u ligi, ali mi igramo odlično i to na tabeli se sve vidi i mi idemo na pobjedu. Adi, hvala ti, puno sreće u nastavku sezone.